Eto, uglavnom, veoma lako smo primili golove koje su rumunski reprezentativci postigli i vidjeli ste, u dva poteza su rumunski fudbaleri sada izjednačili rezultat. Zaista, šta više reći, toliko se to raspoloženje mijenja. Stravično, to je bila razdaljina više od 40 metara. Kada su imali jednu sigurnost. Alo! Alo, Keller! Alo! Konovar! Alo! Gdje si jebem ti mara? Zaista jedna drama. Hello? Anyone home? Sušić. Aj! Evo naše prilike. Sušić, ponovo Sušić. Zativa! Aj evo, mater svoju. Pasulji da mi se donose jedan po jedan. Slobodan udarac za rumunsku reprezentaciju. Prekršaj našeg desnog halfa i slobodan udarac u korist. Moram. Da se i to moglo dogoditi, Borata je stajao. Još nekoliko naših igrača, tamo je dotrčao i Mužinić, Trifunović. I 2-1 u korist naše reprezentacije. Izvanredan udarac. Kako je to raspoloženje sada na klupi i lopta je završila iza njegovih leđa.